oprez od srede do petka ove sedmice, kada očekujemo umerene i jake jutarnje mrazeve. Minimalna temperatura do minus 10 stepeni u sredu, prvo na području Vojvodine, a zatim u četvrtak u cijeloj Srbiji minimalna temperatura od minus 15 do minus 8 stepeni, što bi bilo u domenu jakog mraza. U petak ponovo temperatura od minus 10 do minus 3 stepena na području Srbije, a onda bi za dane vikenda i u prvoj polovini naredne sedmice slabili jutarnji mrazevi. Kad je reč o dnevnim temperaturama, u većem delu zemlje prva četiri dana ove nedelje imala bi dnevnu temperaturu ispod 0 stepeni, što praktično znači 4 ledena dana u nizu. Kao i prošli put, očekujemo zadržavanje snega bar 7 do 10 dana u zavisnosti od regiona do regiona Srbije, ali one maksimalne temperature u svakom slučaju za dane vikenda i početkom naredne nedelje bit će između 0 i 5 stepeni, odnosno očekuje se njihov lagani porast, pa bi se i snežni pokrivač lagano, odnosno usporeno topio.